turizma i uređenje prostora Branimir Gvozdenović kazao je da će se izgled novih projekata morati uskladiti sa najvećim standardima u izgradnji objekata, ali i crnogorskim ambijentom. On je to kazao u Američkoj privrednoj komori i najavio je da bi kvalitet, ali i standardi u oblasti građevinarstva i turizma trebalo da donese zakon o uređenju prostora i izgradnji objekata koji će za desetak dana biti na javnoj raspravi. Crna Gora ima snage da bude elitna turistička destinacija sa posebnim identitetom koji će privlačiti novi kapital, ali i goste. To je ministar Branimir Gvozdenović na poslovnom ručku saopštio privrednicima okupljenim u Američkoj privrednoj komori. No da bi se to i ostvarilo, kaže Gvozdenović, moraju se podići kvalitet i standardi gradnje. Nismo zadovoljni kao ministarstvo i vlada sa izgledom projekata koji se rade i tu se mora napraviti, tako kažem, neki dodatni pomak, uvesti se dodatni standardi i povećati kvalitet. Znači, kvalitet standardizacije, izgleda, usklađenosti objekata sa ambijentom, usklađenost objekata jednim sa drugim. Upravo to bi trebalo da donese novi zakon o uređenju prostora i izgradnji objekata. U njegovoj izradi aktivnu ulogu, ne slučajno, imala je i Američka privredna komora. Mi želimo da Crna Gora bude centar poslovanja na Balkanu. Zato je privlačenje što većeg broja kompanija da ovdje razvijaju svoj biznis ključ razvoja crnogorske ekonomije. A toga nema bez unapređenja poslovnog ambijenta, kažu privrednici. Neophodno je da se dinamika uklanjanja biznis barijera u ovom segmentu dodatno ubrza. Znaju to i u vladi, kaže ministar, zato rade na stvaranju zakonodavnih i administrativnih preduslova za dolazak novih investicija. Da to investitori već prepoznaju, potvrđuje i njihovo ovogodišnje ulaganje od 200 miliona eura samo u oblasti turizma.